ispravni. Molim Allah, gospodara svjetlova, da ih sastavi u hajru, da im podari beričeta, da im podari hajru i Allah, će oni na prvom mjestu imati hajra, a onda i cijela naša zajednica. Amin, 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 ja rabbel alamin. Al-Fatiha. Nekre mu barek ovdje. Amin, ja rabbel alamin. Sad možete slikati. Bravo.